DES d.o.o. preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom proslavlja 55 godina postojanja i rada. Od samog osnivanja davne 1961. godine bavi se proizvodnjom kazana za pečenje rakije, bakarnih kotlića i sečki za voće. Od 2007. godine posluje u okviru Lion grupe, sistema koji zapošljava preko 750 radnika i broji 11 članica. DES je poznat po tome što su većina zaposlenih osobe sa invaliditetom. Na svečanosti povodom 55. godišnjice dodeljene su jubilarne nagrade za doprinos razvoju preduzeća, koje su dobili Jožef Antulić, Marinko Antić, Joso Suturović i Jugica Farkaš. Jožef Antulić u DES-u radi već 25 godina i kaže da je veoma zadovoljan uslovima u firmi, te da mu rad ne pada teško. Jako sam zadovoljan, navikao sam poslova sve, tako. Da li ste očekivali ovakvu nagradu? Šta ona znači? Ovo je iznenađenje nagrada, lepo će pokloni, iznenađenje. DES trenutno zapošljava 57 radnika, od toga 38 osoba sa invaliditetom, što čini 67% od ukupnog broja zaposlenih. Najveći broj zaposlenih je završio specijalnu školu Žarko Zrenjanin, a imamo i na primjer 10-ak, možda i malo više radnika koji su završili, sad se to zove školski centar sa domom učenika Dositej Obradović. Što se tiče naših proizvoda, oni nose žig Fair proizvod koji označava da su ih upravo izradile osobe sa invaliditetom. I samo bih napomenula DES-ovu saradnju sa UIPS-om. DES je članica UIPS-a, Udruženja preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Kompanija aktivno sarađuje sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, koje DES pomaže sa 20 miliona dinara godišnje. Ovo jeste značajno jer mi smo imali mnoge privatizacije u Srbiji koje su u prethodnom periodu izvršene, a da prosto te fabrike više ne postoje, da se ništa ne proizvodi, da su ljudi bez posla i da su samo korisnici socijalne pomoći. Ovo je odličan primjer socijalnog uključivanja ljudi jer privatizacija je uspešno izvedena, proširena je asortiman proizvoda, uglavnom se sve izvozi, a preko 50 ljudi ovdje zaposleno, od toga preko 30 ljudi sa invaliditetom. Za nas je ovo primjer kako treba da funkcionišu buduća socijalna preduzeća i ono što jeste važno u dogovoru sa ministrom Aleksandrom Vulinom, naš plan jeste da zakon o socijalnom preduzetništvu u toku sljedeće godine bude donet da bi mogli da promovišemo ovakve primjere. DES spada među najveće proizvođače bakarnih kazana za pečenje rakije u Evropi, a u poslednje 2 godine kompanija je u ekspanziji. Proizvodi se prodaju u zemljama regiona, ali i šire, od Mađarske, Rumunije preko Crne Gore do Slovenije i Češke.